Marić: Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju nikakav problem sa Željkom Komšićem. Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju nikakav veliki problem što Željko Komšić već četvrti mandat sjedi u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, kazala je Ivana Marić. Podpredsjednik Saborskog odbora za evropske poslove, članovi odbora Davor Ivo Stijer iz HDZ-a i Zvonimir Troskot iz Mosta, te politička analitičarka iz Sarajeva Ivana Marić gostovali su u emisiji Hrvatskog radija u mreži prvog, gdje su govorili o pregovorima Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Evropska komisija dala je zeleno svjetlo za početak službenih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Ivana Marić je rekla kako je za Bosnu i Hercegovinu ovo vrlo značajno prenosi Slobodna Bosna. Stajali smo na mjestu deset godina, apsolutno nismo ništa radili po pitanju približavanja Evropskoj uniji. U skladu s tim, Evropska unija održala je vrata zatvorena. Zato je veliko slavlje kod ljudi da smo napokon krenuli. Ovo je više motivacija za političare, a posebno za građane, da se ipak nešto mijenja na bolje, rekla je. Istaknula je kako se Bosna i Hercegovina vrlo odmakla od Dejtona i od onog što taj trebala biti stalno je neka politika netko nekoga mora prevariti ne postoji dogovor ako nešto dogovorite, onda je neko nešto izdao. Ta retorika se kreće. Ali vidimo da stranke to ignoriraju. To je dobro, postižu dogovore. Dogovorili su se oko zakona neophodnih za nastavak prema Evropskoj uniji i drugih stvari koje su bile na čekanju deset i više godina. Ovo je tek početak, morat će nastaviti, usvajati zakone. Napravili su atmosferu povjerenja, a ne straha, rekla je Marić. Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju nika ka veliki problem što Željko Komšić već četvrti mandat sjedi u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, kazala je Marić. Nacionalizam se najviše koristi kao dimna zavjesa za korupciju. Davor Ivo Stjeri i Vostijeri, Zvonimir Troskot su kazali da se ne bi složili sam Ivano Marić da Željko Komšić nije problem za Hrvate. Davor Ivo je rekao kako se radi o velikom napretku za Bosnu i Hercegovinu. To je važna stvar i za nacionalnu sigurnost Republike Hrvatske. Bosna i Hercegovina je imala stalno potporu od Hrvatske. Premijer se zalagao da Bosna i Hercegovina dobije status kandidata, što je nakon ruske agresije na Ukrajinu bilo vrlo važno. Sad kad su Ukrajina i Moldavija otvorile pregovore, onda je bilo zalaganje premijera da u zaključcima vijeća krajem prošle godine ostanu otvorena vrata, da se do marta mogu otvoriti pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Onda ulazak u Sarajevo sa predsjednicom Evropske komisije i nizozemskim premijerom na odlasku, koji je bio vrlo skeptičan. Da vidi šta je sve učinjeno u ovo mandatu gdje je Borjana Krišto predsjednica vijeća ministara. To je sve vrlo značajno za stabilnost Bosne i Hercegovine, rekao je. Zvonimir Troskot iz Mosta rekao je kako cijeli proces da se Bosna i Hercegovina stavi u evropski kontekst treba pohvaliti. Usvojeni zakoni su vrlo važni. Izborni zakon ostaje veliko pitanje. Nije izmjenjen ni zakon o sudovima. Iako je pohvalno što se to stavlja u evropski kontekst, ne treba imati iluzije da će ulazak u Evropsku uniju riješiti unutarnje političko stanje u Bosni i Hercegovini. Konaković, otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom je velika stvar. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković kazao je za Fenu da je preporuka Evropske komisije otvaranju pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom velika stvar. Sama činjenica da je mišljenje Evropske komisije ovog puta pozitivno i da nedvojbeno preporučuje otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom, dodao je šef BH diplomatije, govori o velikom iskoraku koje su u Bosni i Hercegovini napravile, ali i o predjeljenosti Evropske unije da iskreno govori o proširenju. Ipak kaže da je to uvijek preporuka te da čeka zvaničnu potvrdu Evropskog vijeća, koje će zasjedati 21. ili 22. marta. Naglasio da još nisu odredili dnevni red te da ne zna kojeg dana će raspravljati o Bosni i Hercegovini. Ovo je bio jedan od najljepših dana u mojoj političkoj karijeri, naglasio je Konaković. Na zahtjev Evropskog vijeća Evropska komisija jučer je predstavila izvještaje o napretku Bosne i Hercegovine i preporučila otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. SDA traži smjenu Vujića. Nakon ovakvog istupa ne smije ostati ambasador i sa te pozicije podrivati vlastitu zemlju. Iz stranke demokratske akcije pozvali su predsjedništvo Bosne i Hercegovine da smijeni ambasadora pri Ujedinjenim nacijama Bojana Vujića zbog njegovog skandaloznog, antidržavnog, šovinističkog i islamofobnog obraćanja prepunog laži na Savjetu za ljudska prava UN-a. Vujićev istop u kojem gotovo kompletnu bošnjačku političku scenu, ali i predstavnike islamske zajednice u Bosni i Hercegovini označava kao potencijalne islamske teroriste, a našu državu označava najopasnijim izvorom terorizma u Evropi, mora dobiti jasan odgovor. Bosna i Hercegovina se mora braniti od klasične velikosrpske nacionalističke propagande. Zbog toga je nužna odlučna reakcija predsjedništva, ali i ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, kazali su. Navode da istupima i lažima sličnim Vujićevom svjedočimo već nekoliko decenija, još od vremena memoranduma Sanua i šešeljevske propagande prije početka agresije na Bosnu i Hercegovinu. U toj kuhinji je sasvim izvjesno napisano i Vujićevo obraćanje, koje u odnosu na dosadašnju matricu ide i korak dalje, pa potencijalnim teroristima naziva i bošnjačke učenjake, klerike i političare koji predstavljaju umjerenu demokratsku fasadu. Vujićeva tvrdnja da Srbi i Hrvati spašavaju Evropu od Opasni bošnjaka mnogo puta je ponovljena laž i zamjena teza. Zato je nužno svaki put ponoviti istinu. Nisu legalna vlada Bosne i Hercegovine i Armija Republike Bosne i Hercegovine u Hagu presuđeni za udruženi zločinački poduhvat, već su zato presuđena vojna i politička rukovodstva Srbije i Hrvatske i para država koji su pokušali uspostaviti u Bosni i Hercegovini. Legalna vlada Bosne i Hercegovine predvođena muslimanom Alijom Izetbegovićem je sistematski spriječavala i kažnjavala ratne zločine, a vlade, vojske i paravojske samozvanih zaštitnika Evrope su ih sistematski činile, uključujući masovna etnička čišćenja, koncentracijone logore, genocid. Dakle, ako je neko spašavao Evropu, onda su to bili bošnjaci i bosanci, a ne ideolozi i izvršioci politike i iz strane kojoj pripada DaVoich. Slično je bilo i u pozdejtonskom vremenu. Bošnjački politički i vjerski vrh se odlučno suprotstavlja svakom vidu vjerskog ekstremizma, dok ga srpska strana ohrabroje, slaveći pritome presuđene ratne zločince, negirajući i odobravajući počinjeni genocid. Svakodnevne šovinističke uvrede na račun Bošnjaka i muslimana prateći su folklor politike, čiji je predstavnik i ambasador Vujić. Ukoliko u Bosni i Hercegovini postoji bilo kakvost, Takva sigurnosna prijetnja ona može doći jedino od militantne velikosrpske politike, povratnika sa ukrajinskog ratišta i oživljavanja zločinačke četničke ideologije. Vujić nakon ovakvog istupa ne smije ostati ambasador i sa te pozicije podrivati vlastitu zemlju, širiti laži, islamofobiju i velikosrpsku propagandu, navode iz stranke Demokratske akcije. Potvrđena optužnica u predmetu Blagojević i drugi za zločine protiv čovječnosti. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu u predmetu Vidoje Blagojević i drugi, koji ga zajedno sa Ivanom Arapovićem, Milanom Arapovićem, Kostom Pejićem, Božom Radićem, Miletom Savićem, Miletom Blagojevićem, Ljubišom Pejićem, Stevom Vasiljevićem, Brankom Pejićem i Vericom Radović, tereti da su počinili krivična djela zločini protiv čovičnosti. Optužnica između ostalog optužene tereti da su od 31. maja maja 1992. godine do 25. juna 1992. godine na području općine Zvornik za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini i u vrijeme oružanog sukoba između vojske tzv. Republike Srpske i armije Republike Bosne i Hercegovine na području općine Zvornik, te u vrijeme širokog i sistematičnog napada vojnih, paravojnih i policijskih snaga tzv. Srpske Republike BiH, a potom tzv takozvane Republike Srpske usmjerenog protiv civilnog muslimanskog stanovništva općine Zvornik, a koji napad je trajao od 8. aprila 1992. godine pa najmanje do kraja augusta 1992. godine, znajući i za oružani sukob, ali i za široki i sistematičan napad, te da njihove radnje čine dio tog napada, učestvovali u nezakonitom zatvaranju i nečovječnom postupanju prema oko 700 Na muslimanskih civila, zatočenih u tehničkom školskom centru u Karakaju, te ubijstvo i prisilni nestanak najmanje 150 muslimanskih civila. Dalje se navodi da su optuženi Ivan Arapović, Milan Arapović, Kosta Pejić, Božo Radić, Mile Savić, Milel Blagojević, Ljubiša Pejić, Stevo Vasiljević, Branko Pejić kao pripadnici Karakajske čete u svojstvu stražara u navedenom objektu u suprotnosti sa Sa zakonom o vojsci tzv. Srpske republike Bosne i Hercegovine propustili da zaštite živote i zdravlje oko 700 zatvorenih muslimanskih civila u tehničkom školskom centru Karakaj, jer iako su bili stražari u tehničko-školskom centru Karakaj, nisu spriječavali srpske vojnike, inicijala PSMSTM koji je bio pripadnik vojne policije kao i druge srpske vojnike koji su do 2. junija juna 1992. godine bili pripadnice teritorijalne odbrane Zvornik, a od 2. juna 1992. godine bili su pripadnici Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske da svakodnevno neometano ulaze u dio tehničkog školskog centra gdje su bili zatvoreni ovi muslimanski civili, nakon čega su navedeni i drugi neidentifikovani srpski vojnici premlačivali i izvodili zatvorene muslimanske civile od kada se većini gubi svaki trag, te ubijali zatvorene muslimanske civile. Dalje se navodi da su navedeni optuženi u namjeri nanošenja velikih patnji, ozbiljne fizičke i psihičke prirode, učinili i pomogli u zatvaranju ili drugom teškom oduzimanju fizičke slobode, te pomogli u nečovječnim dijelima slične prirode, učinjenim u namjeri nanošenja velike patnje ili ozbiljne fizičke ili psihičke povrede ili narušenja zdravlja, prisilnom nestanku i ubijstvu civila muslimanske nacionalnosti. Optuženi Vidoje Blagojević se tereti da je kao nadređena osoba pripadnicima Karakajske čete Zvoničke brigade propustio da poduzme nužne i razumne mjere s ciljem pokretanja postupka za kažnjavanje navedenih pripadnika Karakajske čete i drugih pripadnika Zvorničke brigade zbog njihovog pomaganja i učešća u nečovječnim dijelima, slične prirode učinjenim u namjeri nanošenja velike patnje ili ozbiljne fizičke ili psihičke povrede ili narušenja zdravlja, prisilnom nestanku i ubijstvu oko 700 civila. Američka ambasada Budućnost Bosne i Hercegovine unutar euroatlantskih institucija. Sjedinjene Američke Države pozdravljaju preporuku Europske komisije Evropskom vijeću za otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Oglasili su se danas porukom na platformi X. Preporuka šalje jasan signal građanima u Bosni i Hercegovini da je njihova budućnost unutar euroatlantskih institucija stoji u reakciji američke ambasade u Bosni i Hercegovini. Podsjećamo, Evropska komisija jučer preporučila otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom i razmatrala predstojeći usmjeni izvještaj o napretku Ukrajine i Republike Moldavije u rješavanju preostalih koraka iz izvještaja komisije o proširenju od 8. novembra. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen je tokom govora na plenarnoj sjednici Evropskog parlamenta ocijenila da je Bosna i Hercegovina učinila više napretka od kada je dobila status kandidata nego za više od jedne decenije.